U holu muzičke škole Filipe Višnjić u Šidu po četvrti put održano je školsko takmičenje Svirac. Takmičenje je predviđeno za 6 disciplina, drveni duvači, violina, klavir, harmonika, tambura, dok za 6. disciplinu kamerni ansambli nije bilo prijavljenih. Svoje muzičko znanje i umeće potvrdilo je 63 učenika, a o cilju nadmetanja više detalja saznajemo od Aleksandra Švarca, direktora osnovne muzičke škole u Šidu. Ovo je četvrto školsko takmičenje koje se zove Svirac, dakle četvrto po redu. Ove godine se održava u našoj školi, u holu, improvizovanoj sceni koju smo mi uspjeli da napravimo od našeg hola, da dotegnemo naše instrumente da bi to zvučalo pristojno. Zvali smo žiri iz drugih škola da ne bude pristrasnosti. Školsko takmičenje koje treba da pripremi naše đake i da ih motiviše za dalja i jača takmičenja, mislim, u ostalim gradovima. Uzrast je od najmlađih do najstarijih polaznika naše škole, 63 učesnika, 63 učenika se prijavilo na ovo takmičenje, sve iz naše škole, iz naših klasa, dakle svi nastavnici su bili aktivni i pripremali decu za ovo takmičenje. Učesnici takmičenja Svirac raspoređeni su u 6 starosnih kategorija. Milica Stojaković, učenica je 5. godine klavira i predstavila se u kategoriji Leptir. Svoje znanje dokazala je postignutim rezultatima na dosadašnjim takmičenjima, a ovo školsko smatra prvim stepenikom gde učenici treba da se oslobode i savladaju tremu pred članovima žirija. Bilo je malo treme, mislim uvek mora biti. Što se mog programa tiče, svirala sam Bachovu dvoglasnu invenciju, svirala sam Haydnovu sonatu, prvi stav u H-molu i nokturnu od Glinke. Ovako školsko takmičenje, koliko je važno za tvoje naredne nastupe? Pa svako takmičenje znači na neki način, zato što gde god da se ide, svaki put je to neko novo iskustvo i uvek će doprineti sledećem. Muzičko umeće učenika ocenio je četvoročlani žiri koji su činili profesori muzičkih škola iz Beograda, Loznice i Vršca. Ovom prilikom upućene su pohvale za posvećenost nastavnika, podršku roditelja, a pre svega za rad i talenat učenika. Deca su fantastični, imati ovakvo takmičenje u bilo kom gradu, na ovakvom nivou, ovo je školsko takmičenje, dakle prikazuju se deca iz ove muzičke škole, svako dete koje danas izašlo da svira je pokazalo jedan izuzetan nivo, spremnost, posvećenost i prave sreće biti danas ovdje i slušati. Učenici koji su uspješno savladali školsko takmičenje predstavit će se 12. aprila na koncertu u dvorištu muzičke škole Filip Višnjić u Šidu.